Dobar večer, poštovani gledatelji. Zašto su diskriminirane porodilje u federaciji? U kantonu Sarajevo 1000 maraka za sve porodilje, što je sa ostalim? Kada će i hoće li federacija usvojiti zakon o materijalnoj potpori obiteljima s djecom u federaciji i da li je on uopće rješenje? Ovo su samo neke od pitanja za moje gošće. Pozdravljam Jasminu Zubić, zastupnicu SDP-a u Parlamentu Federacije. Dobar večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Pozdrav vama i vašim gošćama u studiju hvala i gledaocima pred malim ekranima. Adisu Kokić-Hinović, zastupnicu SDA u Parlamentu Federacije. Dobar večer i vama. Dobro večer vama i vašim gledaocima. Jasminku Džumhur, ombudsmanku za ljudska prava Bosne i Hercegovine. Dobar večer i hvala vam. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Ivanu Prvulović, ministricu za rad, socijalnu politiku, raseljene osobe i izbjeglice kantona Sarajevo. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama, vašim gošćama i vašim gledalcima. I Aidu Obuću, premijerku Bosansko-Podinjskog kantona Goražde. Dobro večer i vama i dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Pozdrav vama i gledateljima Federalne televizije. Hvala lijepa. Prije samog razgovora, poštovani gledatelji, predlažem da pogledamo uvodnu priču. 1000 maraka mjesečno svim porodiljama odluka je Skupštine kantona Sarajevo donesena 28. decembra prošle godine. Za ove potrebe u budžetu kantona bit će izdvojen dodatni iznos od 29 miliona maraka. S obzirom na neujednačenost naknada porodiljama u kantonima, federalni premijer Fadil Novalić traži hitno usvajanje zakona kojim se uz transfer iz prijedloga budžeta Federacije BiH za ovu godinu omogućava i da svi kantoni osiguraju porodiljske naknade od 1000 maraka. Riječ je o prijedlogu zakona o materijalnoj podršci porodicama s djecom u Federaciji BiH koji tretira dječji dodatak i nezaposlene porodilje. Novčana pomoć nezaposlenoj porodilji isplaćuje se u visini 30% prosječne isplaćene neto plaće u Federaciji za prethodnu godinu prema podatku Federalnog zavoda za statistiku. Zakon će biti primjenjivan godinu nakon stupanja na snagu, a sredstva osigurana iz budžeta. Resorno i kantonalna ministarstva utvrdili su niz specifičnih problema koje je neophodno riješiti da bi se uspostavio usklađen i efikasan sistem zaštite porodica s djecom. Na prijedlog ovog zakona Klub zastupnika SDP-a uputio je amandmane. Smatramo da sve porodilje i zaposlene i nezaposlene u svim kantonima treba imati porodiljsku naknadu 1000 maraka i da tu naknadu treba financirati Federacija Bosne i Hercegovine, jer smo vidjeli da svi kantoni nemaju dovoljno novaca, jer da imaju, on bi to i puno ranije uveli. Također smo smanjili neke imovinske pragove za dječji doplatak, tako da četvoročlana porodica nije više rok, pardon, 800 maraka prag, već 1200 maraka za četvoročlanu porodicu, odnosno 30% prosječne plate za svaku člana domaćinstva za manje ili veće porodice. Naknade za zaposlene porodilje i dalje su u nadležnosti kantona. U resornom ministarstvu Unsko-Sanskog kantona pozdravljaju inicijativu premijera Novalića, ali sumnjaju u mogućnost primjene predloženog federalnog zakona. Čisto sumnjam da i svaki kanton može obezbijediti ta novčana sredstva. Ja ću vam reći da mi na nivou kantona imamo preko 1000 porodilja. Ako bi išli sa usvajanjem ovoga zakona o pomoći, materijalnoj pomoći porodicama s porodicama, znači mi bi morali imati budžet samo za ta izdvajanja preko 12 miliona kuna. To je zaista veliki iznos novaca i mislim da to ni jedan kanton, možda kanton Sarajevo mogao ispoštiti, mi zaista ne bi se mogli upustiti tu priču. U prijedlogu ovogodišnjeg budžeta Federacije BiH planiran je transfer od 200 miliona maraka kantonima. Da bi prava bila ujednačena, iz NIP-a najavljuju amandmane na budžet i traže da se osigura 120 miliona maraka kao podrška za sve porodilje u federaciji. Ponovno smo u studiju i vi, poštovani gledatelji, možete sudjelovati u emisiji. Pišite nam putem maila kojega vidite na vašim ekranima. Ministrice Prvulović, krenut ćemo od vas. Znači, kanton Sarajevo odlučio se da porodiljama i uposlenim bude 1000 maraka naknada, što je izazvalo komentare pozitivne većinom, a bilo i onih negativnih. Što vam je bio krajnji cilj i što vam je motiv?
Motiv je naravno naše opredjeljenje da se počnemo baviti pronatalitetnom politikom. Zaista su zabrinjavajući podaci, demografski podaci, statistički podaci. Mi imamo i u 2020. i 2021. godini u kantonu Sarajevo negativan prirodni priraštaj. Isto tako imamo kontinuirano smanjenje broja porodiljskih naknada od 2016. godine i zaista smatramo da je bio trenutak za reakciju na ovaj način. Za reakciju na ovaj način, rekao sam, ima dosta komentara, posebice što se tiče iz drugih kantona. Kanton Sarajevo uglavnom može osigurati ta sredstva. Kanton Sarajevo je planirao u prijedlogu budžeta, prijedlog budžeta će biti sutra usvojen na sjednici vlade kantona Sarajevo. Planirali smo ova sredstva za 2022. godinu. Tako je. Gospođa Obuća, koliko su u vašem kantonu, Bosansko-podinskom kantonu Goražde, porodiljne naknade? Ja ću prije svega reći da neću kritikovati ovu mjeru koju su donijeli u kantonu Sarajevo, ali ću reći da sam smatrala i prije, evo i večera smatram da je trebalo biti više koordinacije prije svega između kantonalnih premijera i federalnog nivoa. Nije bilo, uopšte ne znam odgovor na to pitanje, samo kažem da mi je žao jer kao premijer vlade zaista bi imala puno toga reći i kritikovati određena zakonska rješenja i možda predložiti neka bolja po uzoru na bosansko-podrinski kanton Goražde. Recimo, mi smo jedini kanton koji ima određenu pronatalitetnu mjeru još od 2005. godine, a to je novčani dodatak, odnosno novčani iznos koji se daje za treće, četvrto i peto dijete. Zahvaljujući toj mjeri mi smo povećali broj rođenih beba na području našeg kantona. Ajmo sad da to obrazložite. Za treće, četvrto i peto dijete u kojoj visini i što sve treba od uvjeta? Dakle, prvi uvjet jeste da je porodica nastanjena na području našeg kantona najmanje 5 godina. Dakle, ovdje smo najmanje 5 godina. Dakle, ovdje smo izbjegli dolazak samo zbog ove mjere i ona se isplaćuje za svako rođeno dijete bez obzira u kojoj su ekonomskom statusu njeni roditelji, tako da za treće dijete iznosi 240 konvertibilnih maraka, za treće i četvrto oko 470, a za treće, četvrto i peto dijete 718 maraka. Dakle, radi se do 18, izuzev ako se ta djeca školuju. Dakle, onda ide ona granica dobna do 27. godine života. A kada su u pitanju naknade za porodilje, mogu također reći da smo tu također kanton koji je jako senzibilan i prema porodiljama, pogotovo koje nisu u radnom odnosu. Uglavnom se isplaćuje iznos od 150 konvertibilnih maraka na period od 12 mjeseci, ali to nije jedini iznos koji nezaposlena porodilja dobija. Također ima 6 mjeseci iznos od 119 maraka za nabavku hrane za novorođeno dijete, kao jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 209 konvertibilnih maraka da bi nabavila prijeko potrebnu opremu za novorođeno dijete. Dakle, za jedan kanton koji je kanton koji je u stalnoj potrebi od finansijskih potreba sa federalnog nivoa, mislim da smo jako društveno odgovorni i senzibilni kada su u pitanju ove kategorije stanovništva. Dobro, Kokić, Hinović, gospođo, kako vi komentirate uopće ovaj potez vlade kantona Sarajeva? Pa evo, ja moram da kažem da i vlada kantona Sarajeva i svakako i kolegica iz BPK su jedan pozitivan primjer s obzirom da imaju budžete koji mogu da pokriju i dječji dodatak i novčanu naknadu za nezaposlene porodilje. Ja mislim da su one među pozitivnim primjerima da se izdvajaju uopće na nivou federacije. Imamo druge kantone gdje apsolutno nemamo nikakva primanja i gdje, recimo, jednostavno te stvari imamo određenu neujednačenost i određene probleme koje trebamo zajednički rješavati. Što se tiče kantona Sarajevo, ja se nadam da će oni svakako pozitivna reakcija na njihove aktivnosti. Nadam se da će njihov budžet podnijeti to što su planirali za pozitivna reakcija i nadamo se okidač da i federacija to donese, pa evo, s obzirom imali, da ste federalna zastupnica. Mi smo imali prije emisije, malo ovako, dok smo razgovarali neformalno, kolegica ministrica je rekla da je već pozitivna reakcija u smislu drugih kantona koji se javljaju u kantonu Sarajevo kako bi prenijeli iskustvo i kako bi oni u svojim kantonima počeli da rade na tim nekim politikama.
Svakako ja moram da se ovdje nadovežem da imamo i pozitivnu stvar što napokon nakon toliko godina imamo u ovom mandatu i na prijedlogu dnevnog reda zakon o materijalnoj podršci porodicama sa djecom na federalnom nivou. Svakako ćemo i tako je. Tako da dosta ti neki stvari i ovo je jedna pozitivna priča na federalnom nivou, a svakako i ovo. Samo što ja mogu da kažem da u jednu ruku nije mi jasno, zapravo možda bi voljela da i kolegica malo više o tome kaže, nije mi jasno, evo, krajem prošle godine je bila opširna javna rasprava. Nakon toga Dom naroda je usvojio zaključak vezano za prijedlog zakona o materijalnoj podršci porodicama sa djecom na federalnom nivou, da se to mora ići na obavezne konsultacije s kantonima. Krenule su obavezne konsultacije s kantonima i sve ono što je dostavljeno, manje više iščitala sam sve ono što su kantoni dostavili, između ostalog i sugestije, primjedbe i kantona Sarajevo, gdje je na prvi djelovalo sve kao pozitivno. Oni su imali samo jednu sugestiju i par nekih tehničkih stvari koje je federalno ministarstvo usvojilo. Nije tu bilo primjedbi na visinu naknada, niti je to bilo da li to treba da bude uređeno na nivou federacije ili na nivou kantona. Tek nakon toga, znači u decembru, oni dolaze sa ovim prijedlogom, svakako pozitivnim prijedlogom, ali nije mi jasno zašto već kroz te konsultacije nismo iskoristili priliku da razgovaramo i možda da koordinišemo sa drugim kantonima i da prenesemo nekako to pozitivno pozitivan primjer iz kantona Sarajevo na drugi. Ministrice, imate li... Pa evo, evidentno je bilo šta je namjera federacije federalnog nivoa bila kada je u pitanju ovaj zakon i jednostavno mi smo se uklopili u njegov obim, a to je da reguliše dječji dodatak, odnosno minimalna prava i minimalna prava kada su u pitanju naknade za nezaposlene porodilje. Dobro, govorite o federalnom zakonu o materijalnoj potpori obiteljima sa djecom. To je bila intencija donosioca tog akta, tog prijedloga, dokumenta i mi smo jednostavno raspravljali u okvirima onoga što je ponuđeno. Dobro. Gospođo Zubić, vi ste dakle u klubu parlamentarki, ako se ne varamo, 2013. godine, gdje se borite da porodiljne naknade budu izjednačene na svim razinama u federaciji, u kantonima. Međutim, to se definitivno nije uspjelo. Vidimo da je od kantona do kantona različite naknade. I baš u pripremi za ovu emisiju, u telefonskom razgovoru ste mi rekli, kada sam vam rekao, a i vi znate naravno, da je 1000 maraka od 1.1. porodiljna naknada, hajmo svi u Sarajevo. Što ste mislili po tim? Pa, vjerujte, ovo je večeras razočaravajuća činjenica da ponovo ove naknade i prava iz oblasti socijalne zaštite kao i iz oblasti zdravstva. Dobro. I dalje u 2022. godini rješavamo na nivou kantona. Federalna vlada je potpisala reformsku agendu i svi nivoji vlasti i bila u obavezi u periodu od 2015. do 2018. izvršiti reformu socijalne i zdravstvene zaštite i sve druge reforme, da, u tom periodu, kad je trebalo izjednačiti prava iz socijalne zaštite i zdravstva na cijelom prostoru federacije. Međutim, evo, ponovo imamo situaciju da je kanton Sarajevo, gospođa je kazala, kad su vidjeli da federacija ne namjerava obuhvatiti zakonom koji je u pripremi, koji smo mi dobili, koji je evo u parlamentarnoj proceduri, nije stavljen na sjednicu dnevnog reda parlamenta. Evo, na ovu sjednicu je stavljen, ali ga nismo razmatrali, tako je, bit će razmatran na sjednici narednoj. Nije do sad razmatran, on je obuhvatio samo prava porodilja, nezaposlenih i dječji dodatak. I to na način da se prava porodilja, nezaposlenih rješavaju u iznosu od 30% od iznosa prosjeka federacije, ali i dalje ostavlja finansiranje sa nivoa kantona. Što ponovo znači da će od finansijske moći ili nemoći ta prava biti finansirana, ispoštovana ili ne, jer se stavljaju odredbe zakona prethodnog van snage koji je regulisao prava iz oblasti socijalne zaštite za majke i porodice s djecom.
A porodilje u radnom odnosu ostaju na nivou kantona kako su i bile i to je vjerovatno bio razlog zašto je kanton Sarajevo donio ovu odluku. Pazite, mi smo i do sad imali situaciju. Ali su to samo diskriminacije za diskriminaciju? To je još jedna nova diskriminacija kako smo imali i na nivou državnih institucija, to ćemo vjerovatno večeras spomenuti u raspravi. Ali pazite, znači nešto što je trebalo i što je po Ustavu i zakonu nadležnost federacije da u zakonodavnom smislu uredi i da postavi osnovni paket prava i obezbijedi sredstva na nivou federacije, to do sad nije učinjeno. Znači, kantoni ponovo posežu za mogućnostima koji kanton ima. I zato ste vi meni rekli, jel tako, idemo svi u Sarajevo da se prijavimo. Pa tako će vam biti, jer vjerujte, ja poznajem moje sugrađane koji su mnogi, već su se odavno prijavili u kanton Sarajevo, zato što imaju prava i zdravstvene zaštite, sad će to biti i socijalne zaštite, dokle ćemo ići? Hoćemo li ostati u ovoj našoj državi, pa evo u entitetima, i imati jednaka, približno jednaka prava iz oblasti socijalne zaštite zdravstva? Jer pazite, mi smo država koja je ratifikovala evropske konvencije i svi nivoji vlasti su dužni da ih poštuju. To piše u Ustavu Bosne i Hercegovine, član 2, stav 2. Prava ustanovljena evropskim konvencijama o ljudskim pravima direktno se primjenjuju u našoj državi i imaju prioritet nad svim drugim zakonima. Ta se odredba zanemaruje. Zanemaruju se odredbe dalje u Ustavu koje kažu da su svi nivoji vlasti dužni prilikom kreiranja propisa poštovati odredbe i mi zato imamo šumu propisa. Da ne spominjem Venecijansku komisiju koja nam je još 2005. godine ukazala na stanje u federaciji i kazala da je nužno da vlasti poduzmu reforme, da ne čekaju i ne žive u nejasnoj nadi da će doći do ukidanja Republike Srpske, nego da federaciju urede na najbolji način kako će svim građanima biti omogućena približno jednaka prava, pa bar u onim segmentima gdje i Evropska socijalna povelja najviše pažnje posvećuje zdravstvu, socijalnoj politici, zapošljavanju, obrazovanju. Znači, mi moramo jednostavno te principe i načela koji su ugrađena u naš ustav koristiti od nivoa države. Pa vi znate koliko smo mi gubili donatorskih sredstava samo zato što nemamo neka ministarstva na nivou države koja smo morala imati. Primjer, Ministarstvo privrede, a evo, morali smo imati i okvirni zakon o socijalnoj zdravstvenoj politici. Evo, gospodine Babić, imajte u vidu da i mi trebamo da repliciramo. Tako je. Gospođo Džumhur, evo, upravo je gospođa Zubić rekla da je, dakle, to šuma propisa, zakona i tako dalje. Upravo ovo, dakle, u kantonu Sarajevo godinu dana treba porodilja biti prijavljena da bi ostvarila to pravo. Što nam to govori? Je li to diskriminacija za diskriminacijom? Pa generalno mi kada smo 2013. godine nakon uspješno riješenog problema na državnom nivou radili specijalni izvještaj o stanju majki porodilja u federaciji, tada smo utvrdili da nemaju jednaku uređen status i otvorilo se pitanje da li postoji diskriminacija, s obzirom da diskriminacija veže za sebe uvijek taj neki subjektivni element pripadnosti, da li rodu, da li nacionalno, etničkoj, političkoj itd. Međutim, Komitet za ekonomska, socijalna i kulturna prava u novembru, razmatrajući izvještaj Bosne i Hercegovine o primjeni konvencije, je jasno rekao da u Bosni i Hercegovini postoji diskriminacija po osnovu teritorijalne pripadnosti u uživanju ekonomskih, socijalnih i kulturnih prava i preporučio vlastima da poduzmu mjere u cilju harmonizacije tih prava. Znači, kada govorimo konkretno evo, na ovo pitanje, ograničavanje, postavljanje uslova za ostvarivanje određenog prava je prihvatljiv način. Znači, to su postavljeni kriteriji. Da, postavljanje uvjeta, zašto to nije, na primjer, više? Evo, u BPK Goražde je 5 godina. 5 godina, da. Zašto, na primjer, nije upravo to. 12 mjeseci je kriterij za ostvarivanje svih prava iz oblasti socijalne zaštite i zaštite porodice sa djecom u kantonu Sarajevo. Kada ste mijenjali zakon, zašto mi smo predvidjeli naravno određene izuzetke kada su u pitanju strane državljanke i kada su u pitanju porodilje koje imaju, kojima je sjedište poslodavca ili sjedište mjesto rada u kantonu Sarajevo. Tako da smo i u tom smislu potencijalno proširili broj korisnika
korisnica. Ja bih se bez namjere da kontriram gospođi Zubić, zaista se tako je, ja se slažem sa većinom stvari koje je gospođa rekla, ali ono što smo mi izmjenama i dopunama ovog zakona uradili je upravo ukidanje diskriminacije između zaposlenih i nezaposlenih porodilja, a vlast naravno u kantonu Sarajevo vršimo u kapacitetu u kojem možemo na teritoriji kantona Sarajevo i na ovaj način, ako smo inicirali više nivoje vlasti da razmisle o svojim narednim koracima i o ujednačavanju prava na teritoriji kako Federacije, tako i Bosne i Hercegovine, zaista bit ćemo radosni. Ali molim vas da se vratimo na ovo pitanje. Znači, ta godina dana jeste sporna jer njom se ograničava u velikoj mjeri mobilnost ženske radne snage. Znači, ako žena ostane trudna i u trećem mjesecu dobije zaposlenje na području kantona Sarajeva i želi da pređe sa svojom porodicom, ona će doći u situaciju da će preseliti i neće moći ostvarivati prava na teritoriji kantona. Istovremeno će prestati pravo, mogućnost da uživa na drugoj teritoriji. I upravo ja se u potpunosti slažem da model koji je Sarajevski kanton na neki način ovih dana promovirao može koristiti kao osnova za nadogradnju, da to bude jedinstveno rješenje za federaciju. I da prestanemo da izađemo više iz ove sfere privatno, političke sfere u kojoj postoji zaista jedno takmičenje, sada govorim prije svega kao građanka, zatim neko ko se bavi zaštitom ljudskih prava, da pitanje prava na naknadu za vrijeme porodiljskog dopusta, konačno posebno žene koje obnašaju različite dužnosti moraju izvući se iz te svoje političke sfere i tog svog političkoga i graditi na principima solidarnosti da svakoj ženi u Bosni i Hercegovini, evo konkretno u federaciji, osiguraju uživanje prava na porodiljski pod jednakim uslovima. Ne možemo praviti izuzetak ni državljanki. Zašto je napravljen izuzetak državljanki iz kantona Sarajevo? Zato što je upravo u instituciji ombudsmana bila žalba žene koja je sve vrijeme uplaćivala doprinose strane državljanke. Kad je došlo pravo da koristi porodiljsku naknadu, njoj kanton Sarajevo nije odobrio zato što je strana državljanka, a bez obzira što je znači uplaćivala sve doprinose. Znači, veoma puno pitanja. Ovo je puno otvorenih pitanja i želim zaista ovim svojim, ne želim umanjiti vrijeme koleginicama, želim da ukažem da nam treba više solidarnosti i kao što smo se večeras okupile, odnosno vi ste nas okupili, možemo se okupiti i napraviti jedno zajedničko dobro rješenje koje će biti prihvatljivo za sve, imajući u vidu i ove finansijske. Ranije su žene, znači okupljene oko nevladnog sektora, pripremile zajednički i davale u parlament zakonska rješenja. Znači, ja podržavam ovu inicijativu kantona Sarajevo, ali hajmo zajednički da uradimo, da konačno stavimo tačku na ovaj problem, a ne da se bavimo 20 godina istim problemom. Ja ću se kratko referisati na ovaj zakon koji je uputila Vlada Federacije u parlamentarnu proceduru i reći da je to dobar zakon i dobra početna osnova, dobar zakon da bismo mi počeli da raspravljamo na ovaj način o porodiljskim naknadama i ujednačavanju prava na cijeloj teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine. Šta je ovim zakonom uređeno na dobar način, a prije nije bilo? Znate da su dječji dodatak u nekim kantonima nije postojao. Ovim zakonom se on evidentira u svim kantonima i prebacuje se čak na Federaciju. Opet na treće dijete, koliko iznosi? 60, ne na treće dijete, dječji dodatak 60 konvertibilnih maraka, odnosno uvećani 80 konvertibilnih maraka. Ako uzmete analizu... I koje uvjete se sve moraju ostvariti? Dakle, ovdje je cenzus da nemaju određeni iznos financijskih sredstava. Mislim da je 20% od 20% po članu domaćinstva od prosječne plate i još se ne veže za promjenjivost te prosječne plate. I ono što sam još htjela reći jeste da je ovim zakonom prvi put određeno da će u svim kantonima biti za porodiljske naknade, znači za nezaposlene porodilje, 30% od prosječne plate u federaciji. To je negdje sada po sadašnjim izračunima 300 konvertibilnih maraka. Ako pogledate trenutno stanje, nijedan kanton, izuzev kantona Sarajevo koji je prije ovih izmjena također imao negdje 150 konvertibilnih maraka, nije imao 300 konvertibilnih maraka. Dakle, mi smo napravili jedan dobar iskorak. Žao mi je što je ovaj prijedlog dočekan sa puno kritika. On je po meni bio dobra osnova za razgovor. Molim vas, kako vi gledate upravo ovaj zakon na federalnoj razini, zakon o obiteljima?
Pa evo, pošto smo govorimo večeras mnogo o diskriminaciji, on je diskriminirajući u smislu da zaista tretira samo nezaposlene porodilje. Ono što je još dodatno sporno je što utvrđuje imovinski cenzus i za dječji dodatak i za porodilje. Zatim ograničava pravo na dječji dodatak na 18 godina bez obzira na eventualno redovno školovanje djeteta. I nakon? Molim? Do 18 godina, bez obzira na eventualno redovno školovanje djeteta. Zatim, jednostavno teret njegove primjene u potpunosti prebacuje na kantone kada su porodiljske naknade nezaposlenoj porodilji u pitanju. Negdje zaista, ako su se neki od kantona već izjasnili da nemaju sredstva da bi isplatili ovakvu jednu naknadu, onda ne znam šta bi bila svrha zakona. Ali čudno je da u ovom, znači, zakon je dostavljen bio svim kantonima, je li tako? Ja sada evo pogledam tekst, nisam vidjela ove primjedbe da je kanton Sarajevo... Mada ste i vi prije emisije imali jako puno. Ne, ja ću iznijeti svoje zabrinutosti vezano za konkretni zakon, ali upravo govorimo o duplim standardima. Ajmo o standardima i o zamjerkama na zakon poslije marketinških poruka. Gospođo Kokić-Kinović, sve vrijeme se javljate za repliku. Jeste, hvala. Pa evo, ja ću zaista... Iako uvažavam jako puno mišljenja iz svoje kolekcije Zubić i kolekcije iz kantona Sarajeva, zaista moram da repliciram vezano za ovaj zakon na federalnom nivou. Naime, nekako su pričale u negativnom kontekstu. Kolegica Zubić je govorila da mi nemamo osnovnog paketa i nećemo imati osnovnog paketa prava. Upravo sa ovim zakonom mi ćemo imati osnovni paket prava. Naime, Federalno ministarstvo za rad i socijalnu politiku odradilo je jednu detaljnu analizu gdje je ustanovila koji su osnovni problemi. Problemi su dječjeg dodatka i novčane naknade za nezaposlene porodilje. Mi trenutno imamo situaciju da samo u ova dva kantona imamo 12 mjeseci novčanu naknadu za nezaposlene porodilje, u drugim kantonima to nemamo. Ili jednokratno ili nema nikako. Što se tiče dječjeg dodatka, također prema podacima iz 2020. godine on iznosi od 15 do 60, ja mislim 9 KM-ova koliko je u kantonu Sarajevo. Znači, opet nemamo, a sada upravo sa ovim federalnim zakonom imat ćemo situaciju da imamo ujednačene i dječji dodatak i novčane naknade, znači minimalno 30% od prosječne plate u Federaciji Bosne. Socijaldemokratska partija ima jako puno amandmana što se tiče zakona o materijalnoj potpori obiteljima s djecom. Koje su vaše glavne zamjerke? Evo ovako, mogu ja sad replicirati kolegici Hinović, iako mislim da je ovo jedan kolegijalni razgovor s ciljem da iznađemo što bolja rješenja. Ne želim da se suprotstavljamo. Mi smo svi večeras ovdje tu da pokušamo naći koja su najbolja rješenja. Što se tiče ovog zakona koji će biti razmatran na narednoj sjednici, vjerujte, taj zakon je 5-6 godina u proceduri. A klub parlamentarki je od 2013. godine započeo ideju ujednačavanja prava porodiljskih naknada na cijelom prostoru federacije. Čak smo napisali u saradnji sa nevladnim sektorom 5 parlamentarki predstavnica kluba od 2013. do 2014. U tom periodu smo radili. Uradili preporuke za izradu propisa pozivajući se na sva evropska akta koji su podloga za donošenje jedinstvenog zakona na području cijele federacije kojim bi se izjednačila prava iz oblasti socijalne i zdravstvene zaštite. Uglavnom smo te oblasti radili. Da bismo 2016. godine ispred kluba parlamentarki pokrenuli inicijativu koju je zastupnički dom 2016. godine usvojio, znači klub parlamentarki pokreće inicijativu za izjednačavanje porodiljskih naknada u federaciji. 2016. Znači prošlo je 5 punih godina. To smo i dobili ovim zakonom. Samo malo. Ne, nismo dobili, gospođo Obuća, nismo dobili. Ovim zakonom smo dobili samo dječji dodatak da rješavamo na nivou federacije. Samo dječji dodatak. Porodilje nezaposlene se spuštaju u kantonima, što su i do sad bile u nadležnosti kantona, ali mnogi kantoni zbog finansijske nemogućnosti nisu isplaćivali porodiljama ništa, neki su isplaćivali. Znači, vrlo raznoliko riješena oblast od kantona do kantona. U ovom zakonu se u prelaznim i završnim odredbama kaže
čak se i ne spominju prava zaposlenih porodilja. Iako se tamo u zakonu koji je sad važeći, brisat će se te odredbe stupanjem na snagu ovog zakona. Hoće li vaši amandmani biti? Slušajte, ovi naši amandmani predviđaju da se porodiljama izjednače prava kako zaposlenim, tako nezaposlenim, na području cijele federacije, u svim kantonima i da se iznađu sredstva za finansiranje. Pazite, za takve naše amandmane postoji znači i zakonski i ustavni osnov i potreba ljudi da ne lutaju od kantona do kantona. Hoće li dobiti potporu u Trebalo bi da dobijemo ako želimo da izjednačimo naknade na području cijele federacije. Naknade za zaposlene porodilje ne mogu biti tretirane ovim zakonom. Znači, one nisu socijalna kategorija. One izdvajaju sva sredstva, doprinose i sve ostalo. I to treba da bude regulisano drugim propisima. I zakon o radu, i zakon o zdravstvenom osiguranju i tako dalje. Ja moram također još da kažem, zaista bih voljela da se nekako maknemo od populističkih priča o nekakvim, ovo i predizborne kampanje i prilika za predizbornu kampanju i ostalo. Mi ovdje zajednički, evo, meni je drago što ovdje svi zajedno želimo da dođemo do određenog rješenja i tako trebamo i dalje da djelujemo. Što se tiče, ja moram da ovdje da spomenem, s obzirom da se referišem, ja sam protekli dana podnijela jednu prijedlog o izmjenama i dopunama zakona o radu, a upravo referišući se i na ove zaposlene porodilje. Tačnije na član 60 zakona o radu u kojem se vezuje ugovor na određeno vrijeme. Ukoliko je... Dobro, ajde da skratimo. Ako dozvolite. Da skratimo, uglavnom vi nećete podržati amandmane SDP-a. Ja to nisam rekla. Mi ćemo podržati svako rješenje koje je moguće, koje je u skladu sa fiskalnom politikom, koje je moguće sprovodivo i tako dalje. Gospođa Zubić, kratko. Samo kratko. Gospođa je kazala da porodiljske naknade u radnom odnosu nisu predmet ovog zakona. One su spomenute u prelaznim i završnim odredbama na način da se kaže da će se u tri naredne godine porodiljske naknade za porodilje iz radnog odnosa riješiti kroz restrukturirati kroz radna prava. Razumijete? Znači, to je dug period. Također, evo, ja moram dug da se složim s ovim, mi ćemo putiti amandman. Dug je to period da se tri godine dana, znači, te, računajte na još tri, jer vidite kako nam sve reforme sporo Dobro, idu tako, gospođa, i kako Džumhur, se sporo rješavaju. Vi imate primjedbe na zakon o materijalnoj potpori. Pa ja ću krenuti odmah od naslova. Znate, ako u jednoj državi utvrđujete prava, onda se to zovu prava, a ne podrška. Znači, ne može biti ovo zakon o materijalnoj podršci, jer to je ono više socijala i dijelimo nešto. Ako dijete ima pravo na dječji doplatak, onda se to zove pravo na dječji doplatak. Ako porodilja ima pravo na naknadu, onda se zove pravo na novčanu naknadu. Pravo na novčanu naknadu za porodilje se postavilo kao pitanje da li je ekonomska kategorija, odnosno pravo iz radnog odnosa ili pravo socijalne zaštite. Nažalost, federacija je brisanjem onoga fonda za zdravstvenu i socijalnu zaštitu, socijalne zaštite, izbrisala i dijeljenje doprinosa koji se izdvajaju iz radnog odnosa za zdravstvo i socijalnu zaštitu. Tako da ne možemo se pozivati da je pravo u ovom kontekstu za zaposlene pravo iz radnog odnosa, jer nemamo više onaj fond iz kojeg se, i stavili smo ga prema zakonu o socijalnoj zaštiti federacije koji trenutno važi, mi smo stavili to pravo u socijalnu zaštitu. Tako da ne možemo razdvajati ovo ako smo stavili u pravo u socijalnu zaštitu i da se finansira iz budžeta, a očito se finansira iz budžeta, ne može se samo tretirati pitanje nezaposlenih, nego se mora tretirati pitanje zaposlenih. Evropski standard je, znači kada govorimo o direktivama i svemu, mi smo tu specijalno izvještaj jako lijepo opisali, ne može ići za zaposlenu ispod 66% njene ostvarene plate, tako da to treba da bude neka polazna osnova. Ako hoće konačno federacija da uredi, ovo mora biti zakon o pravima na porodiljsku naknadu i dječji doplatak i razdvojiti. Podržavam i dobro je, i moramo reći šta je dobro u zakonu, da se uredi dječji doplatak i to je jasno i to treba urediti. Pitanje kriterija, možemo o njima još diskutovati i tu se amandmanski može djelovati. Pitanje naknada za porodiljski dopust, moraju se uvesti porodilje u radnom odnosu, ne možemo i ostavljati. Mi ovim zakonom sada stavljamo u lošiji položaj
porodilje u radnom odnosu i kažemo one ostaju, a brišemo komplet jedno poglavlje zakona o socijalnoj zaštiti koji uređuje to pitanje, a ovim ne uređujemo kroz prijelazne odredbe. Takva rješenja su zaista satomortale u pravu i ne smijemo sebi dozvoliti. Kada govorimo o nezaposlenim porodiljama, znači kriterijima... Dobro, ajmo malo samo da skratimo. Da, znači ja želim samo da kažem da zakon ovakav mora doživjeti, ako se usvoji kao ovakav, nije pravedan i neće doprinijeti poboljšanju, nego će samo proći kroz parlamentarnu proceduru, pa ćemo imati još jedan zakon s kojim imamo probleme u primjeni. U parlamentarnu proceduru NIP je najavio amandmane na prijedlog proračuna federacije gdje se traži da se izdvoje sredstva za porodilje na razini federacije. Hoće li i kada će sve porodilje u federaciji definitivno imati jednaka prava ministrice? Evo, mi se nadamo 24. i 25. na sjednici parlamenta federacije da će amandmani dobiti podršku i da ćemo na taj način... Evo, nadamo se. Ja bih kratko da prokomentarišem ovaj. Prije svega, hoću da kažem da pozdravljam aktivnosti koje je klub parlamentarki radio i zahvaljujući upravo njihovom aktivnošću mi smo dobili ovakav zakon. Vi ste u biti dobili ono što ste cijelo vrijeme tražili. To je izjednačavanje porodiljskih naknada. Znači, tražili ste da se na teritoriji cijele federacije u svim kantonima izjednače porodiljske naknade. Upravo to piše u zakonu. Jest da je iznos 30% od prosječne plate i prebacuje se ponovo na kantone. Jer smo se složili u razgovoru na početku ove emisije. To je zajednička nadležnost. To ste vi rekli, federacije i kantona. Dalje, šta želim reći? Mi ovaj zakon izgleda, posmatramo, jedni traže negativne strane ovog zakona, a drugi traže pozitivne strane ovog zakona. Ja bi se fokusirala na ono što se može učiniti u datom trenutku. Traži se da se svim porodiljama u federaciji da naknada, porodiljska naknada u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka. Da li je napravljena fiskalna procjena koliko će to koštati federaciju ili eventualno kantone, ili je samo to jedan od amandmana za čije se, mislim, osjetljivo je pitanje. Nemojte da se ovdje dijelimo na onih koji podržavaju porodilje, a i one koji ne podržavaju porodilje. Gledali ste prilog kad je kolega iz Unsko-sanskog kantona rekao da, ja sam za ovo što je uradio kanton Sarajevo, ali ja ne znam kako ćemo mi ovo uraditi. Jedini kanton koji to može uraditi je kanton Sarajevo. Mi u Bosansko-podrinskom kantonu Goražde, rekla sam da smo imali senzibiliteta prema ovim kategorijama. Pripremili smo novi zakon koji će tretirati ovu oblast i vjerovatno ćemo ići sa povećanjem. Da li će to biti 1000 konvertibilnih maraka svih 12 mjeseci ili recimo 6 mjeseci, jedan iznos, 6 mjeseci i drugi, ovisit će prije svega od naše finansijske stabilnosti. Gospođo Obuća, pravila i postupci donošenja propisa obavezuju, kad zakon pripremate, da obavezno finansijska sredstva budu u prilogu izračunata izvori sredstava. Alati za obezbjeđivanje sredstava na nivou federacije postoje u zakonu o pripadnosti javnih prihoda. Pazite. Ali što ukoliko se izmeni taj zakon? Paralelno je trebalo. Znači, kad se zakon radio i kad se vršila ova koordinacija sa kantonima, pokušat dogovoriti da se koristi član 14 zakona o pripadnosti javnih prihoda i da se izvrši prenos nadležnosti iz oblasti socijalne zaštite na federalni nivo, da se tamo obezbijede sredstva, da se izračuna koja je to masa sredstava potrebna za finansiranje. Pazite, trebalo je. Pa ja to i govorim, trebalo je. Znači, ja sam vama kazala koliko je vremena proteklo od preporuka, pa to ima u našim preporukama. Žene, kako je kazala gospođa Džumhur, su radile na tome, zdušno radile da pripreme i da daju upute, da daju upute i vlasti i da daju osnov pravni kako i na koji način se može doći do jedinstvenih rješenja. Vi ste kazali da se rješava dječji dodatak. 20% je limit stavljen, znači porodica koja ima do 800 maraka, četveročlana, neće djeca moći ostvariti taj dodatak. Mi smo svojim amandmanom podigli i tu granicu. Znači, ovaj zakon u provedbi, meni je drago da je gospođa Džumhur uglavnom potvrdila sve ono što sam ja u prethodnim diskusijama već rekla. Ali mi nije jasno da ne vidite da će vrlo malo efekta biti od provedbe ovakvog zakona kakav je dat. Mogu samo da kažem, trenutno stanje po kantonima je puno lošije nego što se predviđa ovim zakonom. Vi čak imate kantona gdje se apsolutno ne isplaćuje dječji dodatak.
Šta je s njima? Znači, uredit ćemo dječji dodatak. I to za neku populaciju po kantonima. Znači, pohvalno je. Pohvalno je što se uopšte znači, krenulo u ovu priču. Ja mogu da kažem da, evo isto ako ću nešto reći da, što je dobro. Pohvalno je što je Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i vlada shvatili da ovu oblast treba početi uređivati. Ako je to početak, biću zadovoljna da. Ako će sljedeći korak biti ali, ovo molim vas, prihvaćanje od 2013. do 2021. A od 2013. je proteklo mnogo godina. Dobro. Ja to govorim. Ja moram da kažem vezano za budžet federacije, to je prijedlog za ovu godinu. Mi imamo predviđeni 32,5 miliona za ovu namjenu, to je za implementaciju ovog zakona vezano za kantone i ove kantone koje... Također moram da repliciram. Moram replicirati i uvaženo ministrice iz kantona Sarajevo vezano za njihove amandmane, to jest amandmane NIP-a, vezano s obzirom da je malo prije komentarisala. Da li ste vi uložili amandmane vezano za vaš zakon u kantonu Sarajevo na budžet ili na zakon da bude 1000 maraka po rodiljama? Na proračun da se osiguraju sredstva. Da, mi smo i na zakon i na budžet. Mi još nismo vidjeli prijedlog budžeta, ali vi ste na zakon. I na zakon a ovdje i na sada NIP ulaže određeni 120 miliona, onako procjena, ulaže amandman na prijedlog budžeta Federacije Bosne i Hercegovine. Da se uvedu porodiljske naknade. Da li se to tako uvodi? Evo u kantonu Sarajevo to se tako... Da bi se uopšte jedan zakonski propis donio i da bi fiskalna procjena odgovarala zahtjevima kao što su zahtjevi amandmanskog tipa, moraju se prvo obezbijediti sredstva i u budžetu. Plan, evo slučajno znam, Stranke Narod i Pravda je da uporedo sa tim što već jeste uložio amandmane na budžet, uloži amandmane i na ovaj prijedlog zakona o materijalnoj podršci porodicama Federacije Bosne i Hercegovine. Uglavnom, to je namjera. Ono što je prvo potrebno bilo je obezbijediti sredstva i to je neki red koraka da se ulože amandmane na prijedlog budžeta. Kako ste izvršili procjenu da je to 120 miliona i sa koji transfera? Ali primjena zakona je 12 mjeseci nakon usvajanja. Je li tako, gospođo? Da. Tako je. I onda ne znam, nejasno je kakve sredstva u ovom budžetu će se doznačiti kantonima kada je u zakonu, jednostavno u prijedlogu zakona piše da se primjena zakona odlaže za 12 mjeseci. Da. Generalno, ja moram ukazati sa socijalnom zaštitom, transferi i grantovi su najopasnija stvar koju mi imamo da se institucije, prava finansiraju kroz transfere i grantove. Ako se zakon donosi, pravi se jedan sastavni dio prijedloga zakona, jeste cijena koštanja, onda se ta budžetska stavka stavlja u budžet. Ali, gospođo Džumbur, evo Ustavni sud Bosne i Hercegovine još 2010. godine donio presudu što se tiče državne razine. Izmijenio je zakon o plaćama, dakle da porodilje koje rade u institucijama Bosne i Hercegovine imaju cjelokupnu plaću 12 mjeseci. Također to su se pozvali i na Evropske konvencije o ljudskim pravima. Kako mi gledamo, upravo je malo prije isto i gospođa Zubić rekla ti propisi, šuma propisa. Država je jedno riješila, kanton drugo, federacija evo ima nakanu da riješi. Što mi u stvari radimo? Pa, kada smo... Kako u rastipkanom sustavu doći? Znači, 2009. nakon imenovanja za ombudsmena, prvo što nam se zateklo bilo je ovo pitanje. Mi smo radili taj specijalni izvještaj koji je bio osnova Ustavnom sudu da donese odluku. I u stvari, gospođo Zubić, što je Bosna i da izjednačimo... Da izjednačimo zaposlenice u institucijama Bosne i Hercegovine da uživaju ista prava. I to je zaista jedan dobar pomak. Međutim, ja vam želim skrenuti pažnju da onog momenta kada ta uposlenica ode sada na porodiljski dopust, rukovodilac tog organa ne može primiti nikoga na to radno mjesto jer on ima kvotu koliko je zaposleni. Tako da to postavlja pitanje efikasnosti institucije. Ona ne može bez uposlenika funkcionisati koji su otišli na porodiljski dopust. Kada to spustite na nivou entiteta, evo u federaciji, mi samo gledamo javni sektor. U privatnom sektoru, ako nisu obezbijeđena iz budžeta sredstva za refundiranje, odnosno za plaćanje naknade za porodiljski dopust, poslodavci imaju dvije opcije. Jedna je da otpusti uposlenicu za vrijeme trudnoće, druga opcija je da je uopće ne zapošljava i zato imamo problem zapošljavanja
ženske radne snage i tako dalje. Znači, ne rade sve osobe ženskog spola u javnom sektoru, jako puno njih radi u privatnom sektoru i treba voditi računa. Znači, ako ovdje rješavamo pitanje nezaposleni, pogledajte koliko imamo različit pristup i treba da riješimo pitanje nezaposleni, a uopće ostavljamo nekada za buduća vremena da rješavamo pitanje zaposleni koji su sada po kantonima, neki kantoni nisu još uvijek donijeli zakone i oni ne ostvaruju pravo na naknadu za vrijeme porodiljskog dopusta. Ali evo, gospođo Zubić, što je Bosna i Hercegovina? Vidite, to sam se i ja pitala kad sam pročitala ovu odluku kojom je znači sud presudio da je član 35 zakona o platama i naknadama državnih institucija neustavan i da treba da se briše. A taj član je glasio da porodilje u institucijama vlasti ostvaruju pravo na naknadu prema propisima prebivališta, odnosno mjesta gdje se uplaćuju doprinosi. I 23 poslanika i 5 poslanika iz Doma naroda pokrenuli su pitanje ustavnosti odredbe. I zamislite šta sud konstatuje. Ovako kažu, u tom pogledu Ustavni sud smatra da ekskluzivna nadležnost entiteta ne uzima u obzir činjenicu da porodiljsko odsustvo nije samo pitanje socijalne politike, nego i ljudskih prava i njihove zaštite. E to je ono zbog čega sam ja pitala. Da li je država skup institucija ili je država čini dva entiteta za isti Brčko i sve građane koji žive na tom cijelom prostoru. Znači, član 35 je počivao na diskriminaciji koja se vrši po osnovu naknada u entitetu, posebno u federaciji, to je u obrazloženju lijepo navedeno, i stavio je van snage taj član. Državne institucije su brisale taj član, promijenile odluku Vijeća ministara i promijenilo postupak ostvarivanja naknada, a šta se dešava sa diskriminacijom koja je bila temelj ovom članu? Ništa. Vlasti na nižim nivoima apsolutno nisu ništa poduzele, što znači da bi sad za svaki taj propis kantonalni trebalo da neko od ovlaštenih predlagača pokrene postupak pred sudom i da dobije presudu, jel tako, gospođo Đumhur? A da li mi imamo snage toliko? Da li naši građani mogu? Da li nam je to potrebno? Da li nam je to potrebno ako u Ustavu imamo član koji kaže da su u član 2 stav 2 Ustava... Pa da li nam je to potrebno? Pa nema, zato što ovaj zakon, prijedlog zakona nema načela nediskriminacije, da će sve porodilje u federaciji biti tretirani na jednak način, da se utvrdi minimalno, to ne odaje, znači ispod kojeg se ne može ići. I neshvatljivo je, za dječji doplatak utvrđujemo da idemo na nivou federacije, a za porodiljske naknade za nezaposlene, uslovno rečeno riječ ružna je, prevaljujemo na kantone. A budžeti su isti, da punjenje sredstava je isto. Zašto to prevaljujemo na kantone? Zašto zaposlene prevaljujemo na kantone? Za mene je logično da se ovaj zakon unaprijedi, dobra osnova, da se kantoni zaista iskoordiniraju, da Ministarstvo rada socijalne politike pozove ministre, sjednu, da zaborave malo u kojoj su košulji političkoj i dajte riješite pitanje. Svi će zajedno imati poene. Kratko, drugim riječima, potpuno sam saglasna s ovim što mislim, nemam šta biti saglasna, gospođa Đumhur je na svom terenu. Svakako, meni je drago da sam i ja protumačila dosta stvari iz Ustava ovako pravilno. I samo da kažem da opšta načela međunarodnog prava su sastavni dio pravnog poretka Bosne i Hercegovine koji naši vlasti kod donošenja propisa zaista zanemaruju. A očito je da ih samo poštuju i priznaju sudovi kad se pokrene neki postupak pred sudom. E sad, znači, na vlastima je da konačno počnu primjenjivati Ustav u cijelosti, tumačiti na način kako je pravilno i omogućiti ta prava na području cijele države okvire donijeti na nivou Bosne i Hercegovine. A dalje na nivou pitanja za vas, gledatelja, da li i dalje ostaje obveza poslodavaca da daje naknadu porodilji? Hoće li u siječnju porodilje dobiti naknadu u veljači? Tako je, od 1. januara je zakon se primjenjuje i porodiljske naknade koje se budu isplaćivale za mjesece od januara 2022. godine će biti u ovom povećanom iznosu. Što se tiče radnog odnosa, poslodavci u skladu sa ugovorom o radu i kolektivnim ugovorima nastavljaju da isplaćuju, ukoliko je to tako ugovoreno i predviđeno, do punog iznosa razliku, do punog iznosa plate za zaposlene porodilje. Zašto sustav blizance prepoznaje kao jedno dijete?
sistem ne prepoznaje blizance kao jedno dijete kada je dječji dodatak u pitanju, ali kada su porodiljske naknade u pitanju, titular prava je porodilja i iz tog razloga njoj pripada naknada, a ne njenom djetetu. Gospođo Džumur, ima li tu diskriminacije? Mi smo imali taj predmet u instituciji, jako smo puno oko njega diskutovali. Znači, zaista subjekt nosite pravo, u konkretnom slučaju porodilja, i znači njoj pripada, ako govorimo o zaposlenoj, naknada za vrijeme korištenja porodiljskog dopusta. Ako ona koristi porodiljski dopust zbog blizanaca, taj porodiljski dopust traje duže od godinu dana. U tom slučaju bi se njoj porodiljska naknada trebala isplaćivati za cjelokupan period trajanja toga, i tu se faktički upravo kompenzira ta činjenica da ima blizance, ali ne može dobiti duplu porodiljsku naknadu zato što je rodila blizance, nego je naknada za korištenje porodiljskog dopusta. Ali može, dužina trajanja te naknade nije više 12 mjeseci, nego je 18 mjeseci ako je predviđeno da može koristiti duži vremenski period. Pitanje gledatelja još, hoće li naknade ostati na snazi? Tko bi se usudio oduzeti stečeno pravo? Ja bih se složila sa vašim gledaocem. To je sada pravo koje je ustanovljeno zakonom i zaista ne mogu zamisliti da bi bilo koja politička opcija na sebe preuzela teret osude javnosti ako bi ovo pravo ukinula. Što ukoliko padnu javni prihodi, gospođo Kokić-Kinović? Pa mi na narednoj sjednici zastupničkog doma već imamo na dnevnom redu prijedlog o izmjenama i dopunama pripadnosti javnih prihoda koji su podnijeli kolege iz kluba SDA, konkretnije iz Tuzlanskog kantona. Prošla je opširna javna rasprava, po tom prijedlogu smanjuje se ponder za kanton Sarajevo po nekim procjenama od 80 do 100 miliona, koje će se svakako raspodijeliti drugim kantonima. Idemo ka ukidanju te diskriminacije. Mi smo računali u ovom neformalnom razgovoru prije emisije. Upravo sam i rekla kolegici da je procjena kantona Sarajevo da ukoliko ove izmjene i dopune zakona kako sada izgledaju stupe na snagu, očekujemo pad prihoda u kantonu Sarajevo za od 80 do 100 miliona konvertibilnih maraka, i na to računamo kao nešto što može biti, što se može desiti. Tako da, evo, pripremili smo budžet u skladu s tim i znamo koje ćemo naredne korake poduzeti. Zaista i vlada kantona Sarajevo i ministarstvo financija u vladi kantona Sarajevo vrlo je odgovorno pristupila ovom zadatku i evo, čekamo da vidimo šta će se desiti na nivou federacije. Naravno da se nadamo da neće ovaj prijedlog proći, ali ukoliko bude, imamo i spremnu reakciju, tako da porodilje ne trebaju brinuti. Ono što ću reći jeste da svakako nijedan kanton nije zadovoljan trenutnom raspodjelom javnim prihoda, jer smatramo da su zaista kriteriji koji su definisani u tom zakonu već istrošeni kriteriji, ne mogu se primjenjivati u datom trenutku. Također smatramo da treba krenuti ka ravnomjernom razvoju Federacije Bosne i Hercegovine i da nam se ne desi ovakav slučaj da jedan kanton može nešto da uradi, uvede neko pravo, a da devet ostalih kantona, iako podržavamo to, znači ja tri puta večeras govorim, podržavam ovakvu mjeru, ali iz finansijskih mogućnosti, naravno, iz finansijskih mogućnosti ograničenja kantona, vjerovatno je nećemo moći implementirati u punom kapacitetu kao što je tu kantonu Sarajevo. Ovdje bi dakle trebali imati ujednačenu praksu i težiti ka tome, ako smo svi legalisti, da idemo jačanju dakle svih onih zakona koji se donose na teritoriji cijele federacije i da jačamo dakle taj sistem federalnih zakona, a da prebacujemo što manje nadležnosti na kantone, i onda ćemo imati više ujednačenih propisa. Jačati sustav što tiče zakona na federalnoj razini. Jel mogu, sad se i ja slažem. Znači, zakon o pripadnosti javnih prihoda je jedan od najvažnijih zakona pored budžeta, jer on definiše raspodjelu nadležnosti po nivoima vlasti i opredjeljuje sredstva za potrebno njihovo finansiranje. Upravo zato sam i kazala da je nekad davno, 2006. godine, raspodjela nadležnost po vertikalnoj osnovi raspoređena tako da je i zdravstvo i socijalna politika su dati u nadležnost kantonima. To je jedna velika greška i to nije čak ni u skladu sa Ustavom
kad čitate odredbu Ustava i kad su u pitanju zdravstvo i socijalna politika, one su zajednička nadležnost kantona i federacije. I to na način da federalna vlast donosi zakone, kantoni provode zakone. I to govori da je trebalo za sve ove nadležnosti, kako ste vi sad kazali na kraju, rasporediti sredstva sa nivoa federacije, a takav alat postoji u sadašnjem zakonu. Samo što nikad niko od vlasti nije pokrenuo to pitanje kod evo donošenja ovog zakona, taj alat je mogao da se koristi. Da se izračuna koliko to košta socijalna nadležnost za svu socijalnu politiku, hoće za svladavanja, da se izdrživo izračuna masa po kantonima. U posljednje tri godine su se mogli uzeti podaci, mogli smo doći do parametara kako i na koji način i gdje opredijeliti sredstva na jednom mjestu da bismo ovaj zakon u potpunosti isfinansirali i da bi prava i socijalne zaštite financirali sa jednog mjesta. To je jedino pravo rješenje, vjerujem. Samo nešto što me interesuje, jer nisam u federalnom parlamentu, nisam imala priliku vidjeti amandmane koji je klub SDP-a ili NIP podnio na ovaj zakon. Da li ste vi procijenili koliko je to porodilja i koliko je fiskalna procjena tih vaših amandmana? Uz amandmane će ići zaključak kako obezbijediti sredstva. Zaključak se nije nešto što će obezbijediti ta finansijska sredstva. Pazite, znači, morate imati zaključak u tom smjeru. U tom smjeru će ići da se upravo izvrši preraspodjela javnih prihoda. Kako osigurati sredstva? To će ići opet idemo u nešto neizvjesno. Mi faktički ne znamo koliko nam je. Ali nema rješenja bez te aktivnosti, nema rješenja. Ja moram samo da kažem da se referišem i na ovo vezano za amandmane. Uz amandmane, shodno poslovniku o radu predstavničkog doma, mora biti ova fiskalna procjena, moraju biti sve te stvari. Mi možemo, evo ja ću lično priložiti amandman, ne znam, da bude 2000 KM-ova za sve. Znači, to je moja želja i voljela bi da to tako bude. Ali, znači, shodno ovim amandmanima koji su trenutno podneseni, mi nismo vidjeli tu fiskalnu procjenu, niti te transfere vezano za porodiljske naknade. Doći će zaključak koji mora biti u prilog. Evo što se tiče NIP-a, vi ste sigurno čuli gospodina Konakovića u javnosti. On je u više navrata objašnjavao iz kojih sredstava bi se obezbijedila ova sredstva, a amandman NIP-a na prijedlog zakona ide nakon ovog amandmana na budžet. Što znači da NIP jeste izvršio procjenu iz kojih sredstava bi se obezbijedile, sa kojih pozicija bi se obezbijedila ova sredstva. Znači da taj model se može iskoristiti onda i za druge kantone, ako je to budžetska stavka tako prihvatljiva, pa da riješimo onda za federacije sve. O federaciji govorimo. O federaciji govorimo. To je najbitnije. Jer ako mogu civilne žrtve rata da se finansira i da vidi, sve, zašto ne mogu biti tuđanja ga i pomoći? Moram zaista samo kratko, ne bi sad da ispadne kao da svoju kolekciju želim nešto da repliciram, ali moram, s obzirom da sam vidjela taj amandman, tamo se navodi da cijenimo da je potrebno 120 miliona. I onda se uvijek govori uvijek fiskalna procjena, uvijek fiskalna. Da će se ta sredstva obezbijeti ukoliko treba za autoceste, ceste federacije i tako to dalje. Pozicije. Tamo sve infrastrukturne projekte. To su pozicije da može se kreditno zadužiti, a da ova se sredstva namijene za to. To su pozicije, apsolutno. To su pozicije u budžetu federacije i to je fiskalna procjena. Tako fiskalna procjena svaka i glasi. Procjenjujemo. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa što ste bile gošće večerašnjeg izdanja Odgovorite ljudima. Poštovani gledatelji, hvala i vama za pozornost i vidimo se naredno. Doviđenja.